Crvena zvezda je objavila da Moneke sigurno propušta meč sa Monakom, Izundu ima distorziju zgloba, Nvora čeka procenu pred utakmicu, a Graham nije spreman. Crvena zvezda dočekuje Monako večeras od 20 časova u Beogradskoj areni u okviru 11. kola Evrolige, ali crveno-beli ulaze u meč sa ozbiljnim problemima u rosteru. Klub je objavio zvanično saopštenje o povredama čak nekoliko važnih igrača, potvrđujući da će sastav biti značajno oslabljen. Prema navodima Zvezde, centar Ebuka Izundu po dolasku u Beograd prošao je detaljne preglede koji su pokazali distorziju skočnog zgloba. Stepen distorzije koji je utvrđen nakon pregleda i očitavanja magnetne rezonance pokazao je da je reč o blažem obliku bez strukturalnih oštećenja i težih posljedica, a naš centar je već počeo sa terapijama i procesom oporavka, navodi klub. Izundu će biti van terena određeni period. Još jedan udarac stiže na poziciji krilnog centra, čima Moneke neće biti u mogućnosti da igra protiv Monaka. Doživeo je blažu povredu aduktora longusa koja uz terapije zahteva mirovanje, i on neće biti u mogućnosti da pomogne ekipi u četvrtak uveče, stoji u saopštenju. Ipak, očekuje se njegov relativno brz povratak. Postoji i malo dobrih vesti. Jordan Nvora je potpuno u trenažnom procesu, a odluka o njegovom nastupu biće doneta neposredno pred početak utakmice. Devonte Graham je također blizu povratka, ali neće igrati večeras. Na kraju, klub je uputio apel navijačima. Košarkaški klub Crvena zvezda još jednom apeluje na sve zvezdaše, košarkašku javnost i medije, da se o zdravstvenom stanju naših prvotimaca informišu isključivo na zvaničnim nalozima kluba.